Večer i jutra su već mestimično maglovita, a zbog kiše i ponegde blata na putu kolovozi su klizavi i u slučaju brze vožnje predstavljaju veliku opasnost. Iz policijske stanice Stara Pazova upozoravaju da se smanji brzina i da se vozi sa upaljenim svetlima za maglu. Potrebno je držati rastojanje od vozila ispred sebe. Znači, nikako ne prelaziti tom vozilu preblizu, jer se zatim stanici se dešavaju i lančani sudari koji se dešavaju kada je magla. Nikako ne voziti sredinom kolovoza. Znači, vidimo onu belu liniju i mislimo da smo sigurni. Znači, nikako baš voziti sredinom kolovoza, više se pomeriti uz desnu ivicu puta. Kada prelazimo raskrsnici, potrebno je otvoriti prozore, oslušnuti malo. Zatim, sva četiri pokazivača pravca nisu na odmet da se uključe. Isključiti sve ono što možda nas ometa, to je radio, mobilni telefon i slično, uključiti grejače, stakla, brisače i tako. I sami ti ćemo, spasit ćemo i živote i imovinu ako se pridržavamo koliko toliko ovih saveta koji su veoma korisni. Policija će pojačati svoju intenzivnu kontrolu i sve što građani naše opštine nije jasno ili ne mogu sad, mogli bi puno da pričamo o tome, mogu da se obrate svakodnevno policijskoj stanici, saobraćajnom sektoru, mi ćemo im dati pravovremene informacije. Također od 1. novembra obavezne su i zimske gume. Zakonodavac je tu odobrio i da ne moraju biti zimski pneumatici ako na kolovozu nema snežnih padavina, leda i snega i slično. Međutim, treba napomenuti da letnja guma se na minus 7 stepeni stvrnjava i ona nema dovoljno prijavljanja na kolovoz. Tako da, sami neposjedovanje zimske guma, kada je to obavezno, znači kada ima snežnih padavina, snega i leda, smatraće se, ko ne posjeduje takve gume, smatraće se da je to vozilo tehnički neispravno, saobraćajna policija će tako vozilo isključiti iz saobraćaja i prema vozaču primijeniti odgovarajuću sankciju. Vozači što bi trebalo da znaju da na jednoj osovini moraju se nalaziti pneumatici istog proizvođača, iste dijagonalne šare. Ne moraju sa četiri pneumatika biti od istog proizvođača. Vozači su dužni da u prtljažniku imaju i lance, vozači kamiona i autobusa i lopatu, a iako nije obavezna za putnička vozila, ne bi bilo loše u vreme snežnih padavina imati i u slučaju smetova. Podsećamo također bicikliste da vode računa o uslovima smanjene vidljivosti, posebno noću, i nikako ne sedaju na biciklu bez fluorescentnog prsluka. Letos u akciji koja je trajala mjesec dana, saobraćajna policija i u saradnji sa opštinom Stara Pazova podelila besplatno 250 fluorescentnih prsluka i flajera i oko 100 katadioptera. Inače, u septembru na putevima opštine Stara Pazova dogodilo se 20 saobraćajnih nezgoda, što je znatno smanjenje u odnosu na septembar 2015. Prema informacijama koje smo dobili iz policijske uprave Sremska Mitrovica, u septembru nije bilo poginulih lica, povređeno je 18 učesnika u saobraćaju, a otkrivena su 392 saobraćajna prekršaja. Brojke ukazuju na povećanu aktivnost saobraćajne policije i na odgovornije ponašanje vozača u saobraćaju, ali se može zaključiti da je poboljšanju stanja u ovoj oblasti doprinelo i stalno prisustvo ovih tema u programu radio televizije Stara Pazova i drugih medija.